kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume, Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas. Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić rekao je da narodne poslanike štiti institut imuniteta normiran Ustavom Srpske i Poslovnikom Narodne skupštine Republike Srpske. Stevandić je podsjetio da je u članu 73 Ustava Republike Srpske kao najvišeg pravnog akta propisano da poslanici u Narodnoj skupštini neće biti krivično ili građanski odgovorni za bilo koji postupak izvršen u okviru njihovih dužnosti u Narodnoj skupštini. On je naveo da je poslovnikom definisana obaveza poslanika i u kom slučaju ih štiti imunitet. Naveo je da u poslovniku jasno piše da se poslanici mogu pozvati na imunitet u bilo koje vrijeme za postupke izvršene u okviru svojih dužnosti u Narodnoj skupštini. Uzimajući obzir navedeno, jasno je da niko ne može da protivno Ustavu Republike Srpske da pokrene krivični postupak protiv narodnog poslanika zbog davanja glasa ili izraženog mišljenja u Narodnoj skupštini, što jeste poslanička dužnost i obaveza, zaključuje Stevandić. Fondacija Progresus podijelit će sutra u Banja Luci prvi kontingent poljoprivrednih mašina, opreme i alata nabavljenih u okviru projekta podrške poljoprivrednicima u Republici Srpskoj koji finansira vlada Mađarske. Podjela prvog kontingenta mašina, opreme i alata nabavljenih u okviru prvog javnog poziva raspisanog u septembru prošle godine biće upriličena ispred Poljoprivrednog fakulteta u kampusu u Banja Luci sa početkom u 14.30. Iz Fondacije Progresus najavljeno je da će se prisutnim obratiti predstavnici fondacije, ministar spoljnih poslova Mađarske Peter Sijarto i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Najavljeno je da će događaju prisustvovati najviše zvaničnici Republike Srpske i poljoprivrednici koji su aplicirali i koji će da preuzmu mašine. Razvojna agencija Republike Srpske će na jesen početi obuku budućih trenera mentora za podršku malim i srednjim preduzećima u Srpskoj u saradnji sa Japanskom agencijom za međunarodnu saradnju, izjavio je direktor agencije Marinko Đukić. Mentorsku ulogu do sada je koristilo 66 privrednih subjekata od Novog Grada do Trebinja, a sertifikovali smo 72 mentora. Mentori su obučeni da u saradnji sa menadžmentom ili vlasnikom preduzeća identifikuju ključne tačke za unapređenje poslovanja i ponude moguća rješenja. Moram reći da su reakcije naših korisnika odlične, jer su rezultati lako mjerljivi, rekao je Đukić. On je rekao da će se sa ovim mentoring sistemima podrške malim i srednjim preduzećima u Republici Srpskoj zaokružiti i učiniti potpuno održivim. Đukić je naveo da razvojna agencija u ovom projektu ima podršku Japanske agencije za međunarodnu saradnju, dodajući da je mentoring nekome pomogao da poveća produktivnost, nekome da smanji troškove, da napravi bolju organizaciju rada ili unapred
ili prodaju, uspostavi poslovno partnerstvo, dođe do sredstava za investicije i sl. Kako bi ojačali kapacitete naših mentora i ove godine smo organizovali radionicu na kojoj su mentori razmijenili iskustva, a birali smo i najbolje mentore u Republici Srpskoj, što je također prilika za razmjenu najboljih praksi i iskustava iz mentoring procesa, podsjetio je Đukić. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske obavijestilo je sve farmere da se na teritoriji cijele Republike Srpske zabranjuje rad stočnih pijaca te organizovanje sajmova i izložbi na kojima se prodaju ili izlažu svinje. Prodaja ili izlaganje svih ostalih životinskih vrsta dozvoljene na stočnim pijacama, sajmovima ili izložbama. Ovo obavještenje uslijedilo je usred pitanja jednog broja poljoprivrednika koji nisu bili sigurni da li se zabrana odnosi na sve životinje ili samo na svinje, saopšteno iz Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva Republike Srpske. U toku je upis učenika u školsku 2023-2024. Godinu u srednjoškolskom centru Nikola Tesla u Kozarskoj Dubici u julskom roku, a dobili su saglasnost resornog ministarstva za formiranje još jednog odjeljenja zubno-stomatološkog tehničara. Saznajemo od direktora škole Gorana Tubića. On je rekao da je do sada upisano 95 učenika u srednjoškolski centar Nikola Tesla, te da mjesta još ima. I u odjeljenju zubno-stomatološki tehničar imamo još 8 slobodnih mjesta. Drago mi je što smo dobili saglasnost Ministarstva prosvjeti i kulture za formiranje još jednog odjeljenja ovog zanimanja, jer su djeca za njega pokazala najveći interes ove godine, naveo je Tubić. Pored ovog zanimanja, srednja škola u Kozarskoj Dubici nudi još gimnaziju opšteg smjera, te zanimanja bravar zavarivač, limar i automehaničar, kuvar i konobar. Julski upisni rok će trajati do 14. jula. Ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Alen Šeranić rekao je da izrada socijalne karte predstavlja važan alat koji će administrativnim procedurama olakšati da se stečena prava građana brže realizuju i sprovode. Socijalna karta će omogućiti jednakost i pravednost. Treba da dođemo do onih kojima je pomoć potrebna, to podrazumijeva jedinstven registar, rekao Šeranić. Kada je riječ o infrastrukturnim projektima, Šeranić je istakao da je situaciju otežala pandemija virusa korone, da će ove godine biti završena bolnica u Doboju i rekonstrukcija bolnice u Foči i Zvorniku. Govoreći o oporavku zdravstvenog sistema nakon pandemije virusa korona, ministar je rekao da je taj period usporio brojne projekte koji su bili u fazi realizacije. Nismo mogli da idemo tempom kojim smo zamišljali. Svi smo izašli tada iz zone komfora. Biće izazov post-covid stanja, odnosno nova oboljenja i stanja kod naših građana, naveo je Šeranić. On mi je poručio da se ove godine uspješno realizuje projekat socijalizacija djece Republike Srpske, te poruče iz Bečića gdje trenutno borave djece u okviru ovog projekta, te riječ o najuspješnijem programu koji sprovodi vlada i da u okviru njega je do sada ljetovalo oko 36.000 djece. U prvi 6 mjeseci ove godine spomen područje Donja Gradina pohodilo je 32.860 posjetilaca, a najviše njih u aprilu, kada je organizovano više aktivnosti posvećenih danu sjećanja na žrtve ustaškog zločina genocida u koncentracionom logoru Jasenovac, njegovom najvećem stratištu Donjoj Gradini, kojem je prisustvovalo 30.000 ljudi. Direktor spomen područja Donja Gradina, Tanja Tuliković, istakla je da je to rekordan broj zabilježenih posjetilaca u jednom danu, te da su tokom ove godine organizovane i redovne školske posjete, tokom kojih su kustosi svim učenicima održali istorijski čas. Tulikovićeva je navela da je početkom godine promovisana knjiga Zašto je Senovac autora Marka Ručnova u Banja Luci, a zatim i u Prijedoru. U toku su pripreme za štampanje ove knjige u Republici Srbiji pod pokroviteljstvom Ministarstva informisanja i kulture Srbije, te će promocija ovog dijela uslijediti od jeseni u gradovima Republike Srbije, najavila je Tulikovićeva. Ona je istakla da je oštampana i priča Dobrile Kukolj o njenom stradanju njene porodice za vrijeme nezavisne države Hrvatske, te da je u toku prijevod ove publikacije na engleski jezik. Finalne su i pripreme za štampanje 9. broja stručnog časopisa Topola, koji će zajedno sa knjigom Dobrile Kukolj biti promovisan na Međunarodnom sajmu knjige u Beogradu u oktobru. I u ovoj godini smo nastavili sa prikupljanjem građe, te smo prikupili određen broj fotografija, predmeta i usmenih svjedočanstava, te još jednom pozivamo sve koji raspolažu sličnim materijalom iz Drugog svjetskog rata da nam se jave, izjavila je Tulikovićeva.
Zavičajno društvo Patrija Jelovac Prijedor organizuje ove nedelje 9. jula u amfiteatru Knežpolske kuće u Knežici književno veče. Učestvuju književnik Vasilije Karan, koji će ovom prilikom promovisati svoj novi roman pod nazivom Vjetar još nije stao, uz pratnju muzičara Dušana Dule Aleksića na tamburici i fruli. Književno veče počeće u 20 časova, a ulaz je za sve zainteresovane slobodan. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske podsjeća građane da se pridržavaju mjera lične zaštite za vrijeme ljetnih mjeseci, a posebno u vrijeme veoma visoke temperature kada treba težiti lakšim, niskokaloričnim namirnicama, prvenstveno voću i povrću. Specijalista higijene i zdravstvene ekologije u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske Vesna Rudić-Grujić rekla da se ishranom sprečava pretjerano znojenje i omogućava nadoknada svih gubitaka tjelesne tečnosti i elektrolita uz optimalan energetski unos. Samim tim obezbeđeno je pravilno funkcionisanje organizma, uspostavljanje pravilnog metabolizma i umanjeni su štetni, stresni uticaj ljetne visoke temperature, navodi Grujićeva. Ona ističe da ljeti treba težiti lakšim, niskokaloričnim namirnicama, prvenstveno voću i povrću ili miješanjem salata. S druge strane, riba, bijelo meso, proizvodi od integralnog brašna, pšenice, integralna riža i kukuruz puno bolje odgovaraju svakom organizmu, kaže Grujićeva. Visoka temperatura, napominje Grujićeva, kod nehigijenske pripreme ili nepravilnog skladištenja hrane, ubrzava njeno kvarenje. Sprečavanje trovanja hranom postiže se higijenskim rukovanjem životnim namirnicama. Na repertuaru Dubičkog bioskopa u subotu 15. jula dvije projekcije. Od 18.30 časova Rubiti Nežarka, Morsko čudovište, 90 minuta animacije, akcijne komedije, avanture. U 20.30 Nemoguća misija, Odmetnuti, film prepun uzbudljive akcije i zapanjujućih kaskaderskih trikova. Ulaznice se mogu kupiti na biletarnici bioskopa po cijeni od 5 maraka. Sledi pregled servisnih informacija. Pripadnici policije lišili su slobode nekoliko minuta iza ponoći jedno lice u Trebinskoj ulici zbog upravljanja vozilom pod dejstvom alkohola. Tokom proteklog dežurstva u hitnoj službi Doma zdravlja obavljeno je 20 pregleda. Temperatura vazduha u našem gradu danas je iznosila 23 stepena Celzija, relativna vlažnost vazduha 82%. Sinoć je na sportskom centru 9. januar počeo petrodanski turnir u malom fudbalu Kozarska Dubica 2023. na kojem učestvuje 12 seniorskih ekipa. U prvom susretu ekipa Gladiator savladala je malu pivnicu sa 4:1. Fokus je bio bolji od rukometnog kluba Kozara sa 3:0, dok je automoto društvo Kozara savladala Tica Inoksa 2:1. Večera se sastaju Agroflora i Enkui, rukometni klub Kozara, zatim Domino Cafe i Fokus. Potom će snage odmjeriti Agroflora i MQ sa Domino Cafe i u posljednjem susretu igraju Agroflora, MQ i Fokus. Pobjednika turnira očekuje nagrada od 5000 maraka. Uz podršku Ministarstva porodice, omladine i sporta, organizator petrodanskog turnira u malom fudbalu je opština Kozarska Dubica, medijski pokrovitelj Centar za informisanje i kulturu. Protekle nedjelje na rijeci Sunji održan je memorialni turnir Tomislav Milunić u lovu ribe udicom na plovak, na kome je sportsko ribolovno društvo Klen osvojilo 8. mjesto. U jakoj konkurenciji među reprezentativcima iz Hrvatske federacije BiH naš klub je zadovoljan postignutim rezultatom. Dubičane su predstavljali Velimir Miloš, Radomir Bundalo i Milan Mirosav. Velimir je ostvario i najbolji rezultat zauzevši prvo mjesto u sektoru B, saopšteno iz Klena. Na ovom turniru u Hrvatskoj učestvovala je 14 ekipa. Ovog petka, 7. jula, na sportskom centru 9. januar održava se košarkaški turnir FIBA 3:3 Nikšićko pivo. U toku su prijave ekipa, kotizacija po ekipi se plaća 100 maraka, nagradni fond za prvo i drugo mjesto iznosi 1500 i 500 maraka. Generalni sponzor turnira je specijalna bolnica Mlječanica, generalni pokrovitelj opština Kozarska Dubica. Sve informacije dostupne su na broj telefona 065-992-195. Dođite da uživamo u majstorijama najboljih basketaša regiona, pozivaju organizatori. Juniorski reprezentativac Srbije u rukometu Miloš Koz proglašen je za najboljeg lijevog beka i ujedno izabran u idealan tim tek završenog juniorskog šampionata svijeta. Na završnoj smotri u Njemačkoj nekadašnji rukometaš Kozar iz Kozarske Dubice pružao je sjajne partije. Sa 49 golova bio je najbolji strijelac u nacionalnoj selekciji Orlova
koja je takmičenje završila na četvrtom mjestu. Juniori Srbije su u utakmici za bronzanu medalju doživjeli poraz od Islanda sa 23-27 i tako im je izmaklo odličje. Zlato je pripalo Njemačkoj koja je sa 30-23 u finalu savladala Mađarsku. Sa sportskim informacijama završavamo novosti. Hvala vam za pažnju. Kompanija Ars. Moderno opremljene benzinske pumpe na tranzitu i u špilji sa sadržajima koji će u potpunosti ispuniti sve potrebe vozača putničkih i teretnih vozila. Aktuelno, akumulatori Vesna, Tesla, Topla i Topline. Gume Sava i Kelly, Permant i Antifriz po akcijskim cijenama, Autokozmetika. Širok izbor ulja i maziva domaćeg brenda, rafinerije ulja Modrića, Shell, Castrol i Elf ulja. Sve vrste motornih goriva, novo Eurodiesel Max Power, poboljšava rad motora, smanjena potrošnja goriva, plin, kućna dostava, lož ulja. Osvježenje uz veliki izbor pića i hrane, gotovih jela, pizza i jela sa roštilja potražite u restoranu benzinske pumpe na tranzitu. A na dohvat ruke nalazi se savremena automatska praonica Ars Car Wash. Tehnički pregled vozila, teretni i putnički program. Moderno uređena autobuska stanica, domaće i međunarodne linije za Srbiju, Hrvatsku, Austriju i Sloveniju. U čijem sklopu se nalazi i kafić za ugodan boravak kako u dnevnoj varijanti, tako i u noćnom ambijentu. Kompanija Ars Info, benzinska pumpa Transit 052-428-540, špilja 052-448-155. Tehnički pregled 052-225-212. Biletarnica 052-225-213. Kompanija Ars uvijek misli na vas.